Manastir u Ribnici u sasluživanje prepodobnog monaštva i prečasnog sveštenstva na praznik sveta 42 mučenika Amorejska 6. 19. marta 2023. godine u svešteni čin jeromonaha, što mu ovom arhijerejskom gramatom potvrđujemo i vernom narodu objavljujemo. Jeromonah Arsenije Jovanović, po blagodati presvetog duha koja mu je data, ima pravo učenja, bogosluženja i vršenja svih sveštenoradnji koje mu po sveštenim kanonima Svete pravoslavne crkve kao jeromonahu pripadaju. Jeromonahu Arseniju stavljamo u dužnost da se uvek vlada po evanđelskim rečima Gospoda Isusa Hrista. Neka se svetli svetlost vaša pred ljudima, da i oni vide dobra dela vaša i proslave Oca našega koji je na nebesima. Svakda, sada i u vekove vekova. Amin. Danom u episkopiji Valjevskoj na praznik sveta 42 mučenika Amorejska 6. 19. marta 2023. godine, episkop Valjevski gospodin Ipsikije. Yeah.